Seminar hemije organizovan je tako da se polaznicima kroz seriju predavanja objasne osnovni pojmovi o atomu i strukturi atoma, vrstama molekula, načinima povezivanja, hemijskim vezama i hemijskim reakcijama, da se ukaže na njihov značaj i funkciju kao i na metode za određivanje strukture molekula. Zimski seminar fizike zamišljen je tako da se odrede neke interesantne teme iz fizike i srodnih oblasti koje polaznici nemaju priliku da čuju u okviru redovnog školskog programa. Pored toga, polaznicima će biti održana i uvodna predavanja iz matematike i obrade rezultata merenja u cilju upoznavanja sa metodologijom. Cilj zimskog seminara lingvistike je upoznavanje polaznika sa modernom lingvistikom i njenim interdisciplinama, kao sa naukom koja se ne izučava u srednjoj školi, rušenje predrasuda o jeziku i jezicima, njegovom usvajanju i učenju i ostavljanje pravila van domena njenih istraživanja. Predavači su sa Fakulteta Univerziteta iz Srbije, a putem interneta predavanje će održati i bivši polaznici ovog seminara, danas stručni saradnici na univerzitetima u Španiji i Nemačkoj. Seminar računarstva se organizuje za polaznike koji ove godine prvi put pohađaju program računarstva, a pored redovnih predavanja polaznici će samostalno raditi na rešavanju karakterističnih problemskih zadataka iz oblasti algoritama.